Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović rekao je da je otvaranje novog proizvodnog pogona kompanije Male Electric Drives Bosnija Laktaši najbolji dokaz da u Republici Srpskoj vlada povoljna klima za strane investitore, rečeno je u resornom ministarstvu. Mitrović, koji je zajedno sa ministrom privrede Srbije Adrijanom Mesarović i generalnim konzulom u Republici Srpskoj Milošem Vujićem, posjetio ovu kompaniju u Aleksandrovcu kod Laktaša, istakao je da su vlada Srpske, lokalna zajednica, resorno ministarstvo i kompletno rukovodstvo Republike Srpske stvorili uslove za jednu od najznačajnijih investicija u proteklom periodu. Mesarovićeva je rekla da su Srbija i Srpska suštinski jedno, te je u interesu Srbije kako vlastiti ekonomski napredak, tako i razvoj i napredak Srpske. Stoga je ovakva kapitalointenzivna investicija usmjerena na budućnost najbolji korak u tom smjeru. Mitrović i Mesarovićeva su zajedno sa rukovodstvom kompanije, koje je predvodio menadžer operacija Feza Kirgiz, juče posjetili novi proizvodni pogon koji je otvoren u aprilu. Vrijednost njemačke investicije je oko 20 milijuna evra. U novom proizvodnom pogonu, koji se prostiri na 29.000 metara kvadratnih, zaposleno je oko 600 radnika, a iz ove kompanije najavljuju proširenje kapaciteta u narednom periodu. Kompanija Male Electric Drives Bosnija Laktaši vodeći je dobavljač sistema za automobilsku industriju, a dijelove koje proizvodi ima svaki drugi automobil u svijetu.